3. novembra glasaš Srpsku, 4. novembra gradiš Srpsku. Zato što je Srpska 126. Što se tiče opštine Gračanica, čiji sam nosioc liste, apsolutno sam ubeđen da će pobediti Stojanović, ali onaj mlađi. Dakle, zato što jeste to budućnost i zato što jeste to prosperitet. Stojanović je jedna mlada osoba koja se školovala, on je diplomirani inače menadžer po struci. Svoje sposobnosti menadžerske je pokazao i u onom kratkom periodu dok je bio direktor Doma kulture. Njegov rad ga je preporučio da bude i šef biroa Kancelarije za Kosovo i Metohiju u Gračanici. Ja ću da vas podsjetim do postavljenja Branimira Stojanovića na mesto šefa biroa Kancelarije za Kim u Gračanici, glas Srba južno od Ibra se malte ne nije ni čuo. Dakle, mi smo počeli da se vraćamo na scenu upravo njegovim postavljenjem na mesto šefa biroa Kancelarije za Kim. Zato što je Srpska 126.